Predstava Kosovo o čudesa Božih sudbina autorke i glumice Đurđe Vukašinović odigrana je u Kulturnom centru Gradiška. Predstavu koja je svojevrsni muzičko-poetski kolaž o kosovskoj legendi organizovao je Krajiški kulturni centar Sveti Sava. Predstava je jedan kolaž poetski, igre, pjesme. Prolazimo kroz Kosovo, kroz vjekove, dakle, od stradanja do našeg duhovne vertikale, jedna veoma zanimljiva predstava, a inače predstava je donatorska, s kupovinom karte pomažete produkciju filma Kordun zemlje bez ljudi, to je opet film o stradanju Krajišnika, od vojne krajine Prvog svjetskog rata, Drugog svjetskog rata pa sve do danas, da vidimo kako taj narod tamo živi, kroz što je sve prošao, imao jednu značajnu istorijsku ulogu, branio je vojnoj krajini preko 300 godina Evropu, a da vidimo gdje je sada. Glumica Đurđa Vukašinović kaže da je rad na poetskom muzičkom kolažu za nju bio veliki i novi izazov. Cilj ove predstave jeste da vrati ljude korijenima i tradiciji i potakne na razmišljanje o sudbini i putu našeg naroda, ističe autorka i glumica predstave i dodaje da je tema kosovskog boja i nakon 630 godina aktuelna i danas. Taj kosovski boj ne prestaje, on i dan danas traje, ali eto mi smo kroz vjekove branili našu svetinju jer znamo da se na Kosovu i Metohiji nalaze manastiri koji su podignuti u 12. vijeku, znači od 12. vijeka pa nadalje u doba, zlatno doba Nemanjića, tako da smo mi bili u nekoj plemenitoj akciji odbrane naše duše, našeg naroda, da tako kažem, i znamo da je kosovski boj izuzetno važan, ne samo za srpski narod, nego i za čitavu Evropu, jer je zapravo tada te godine prije 630 godina Srbija zapravo bila na braniku Evrope od tih osvajača sa istoka, koji prijete evo i danas. I eto, nažalost, kažem da je 630 godina ova tema aktuelna. U dokumentarno igranom filmu Kordun zemlja bez ljudi, za koji se prikupljaju sredstva, igra i Đurđa Vukašinović. Što povezuje ovaj film Kordun zemlja bez ljudi i ovu predstavu Kosovo čudesa Božih sudbina jeste sudbina žene koju mi stavljamo u prvi plan i poznato je, eto, svima nama nažalost da je žena kroz vjekove, pa i prije, kažem, kosovskog boja, ali evo sada sam uzela taj datum, tu godinu 1389. Žena je ta koja je rađala vjekovima i ispraćala u rat i dočekivala i sahranjivala svoje sinove, zatim je sahranjivala i svoje muževe i očeve, braću, tako da je zapravo ta tragika žene ovde izuzetno potencirana ovde i u filmu i u predstavi. Realizaciju predstave pomogli su muzičari Ratko Kolobarić, Arsen Čarkić, a gradiškoj publici predstavio se svirujući na guslama Kneževu večeru Novak Demonjić. Predstava Kosovo o čudesa Božih sudbina odigrana je u Crnoj Gori, Srbiji i Republici Srpskoj.